Doktor nauka Smail BG Durmišević je rođen 6. februara 1956. godine u Vrataru Žepa, opština Rogatica. Diplomirao je na Medicinskom fakultetu u Sarajevu 1982. godine. Specijalista za školsku medicinu i higijenu, zdravstvenu ekologiju. Dodijeljen mu naziv primarius. Magistrirao je 2001. godine, a doktorirao 2006. godine. Vanredni je profesor na Medicinskom i Islamskom pedagoškom fakultetu Univerziteta u Zenici. Načelnik je službe za zdravstvenu ekologiju i higijenu Kantonalnog zavoda za javno zdravstvo u Zenici od 1997. godine. Ima referisanih ili objavljenih preko 80 naučno-stručnih radova, te preko 200 zdravstveno-popularnih članaka i objavljena 3 univerzitetska udžbenika i 6 zbirki pjesama. Nečujni krici, bosanska krvava bajka, Treptaj, Žepski gorocvijeti, Miris divlje ruže, Crveni makovi i Treptaj na mjesečini. Haiku pjesme, lirika, aforizmi i humoreske su mu objavljene u Haiku elektronskom časopisu Sketchbook u SAD-u. Kukai, elektronski haiku časopis u Izraelu. Lokutio, elektronska književna revija u Sloveniji. Kado, književni časopis u Rumuniji. Književno pero, književni časopis u Rijeci, Republika Hrvatska. Diogen, međunarodni elektronski printani časopis za kulturu. Zenica u aprilu 2012. godine. Dobio je drugu nagradu na međunarodnom haiku takmičenju Diogen Winter Haiku Contest Sarajevo u januaru 2013. godine. Dobio je drugu nagradu na međunarodnom haiku takmičenju u Japanu za 2012. godinu na 16 Manichi Haiku Contest. Dobio je prvu nagradu na međunarodnom haiku takmičenju Diogen Spring Haiku Contest Sarajevo u martu 2013. godine. Dobio je pohvalu na takmičenju za kratku novinsku priču Ispit na kauču novinskog izdavačkog privatnog društva Naša riječ Zenica. U martu 2013. godine treću nagradu na takmičenju u Hrvatskoj. 15. Haiku dan Dubravko Ivančan Krapina 2013. godine. Treća nagrada na Diogen Summer Haiku Contest Sarajevo 2013. godine. Sakura, međunarodna haiku nagrada Kanada, Japan 2013. godine. European Top 100 Most Creative Haiku Authors u 2013. godini Poljska. Čestitka za knjigu Miris divlje ruže, uredništvo Asai Shimbuna, Japan 2013. godine. European Top 100 Most Creative Haiku Authors, plaketa grada Zenice, Zenica, Bosna i Hercegovina, 2015. godine. Haiku Kraj Mogile, Hrvatska, prva nagrada 2018. godine i treća nagrada 2019. godine. Maksiminus, međunarodni elektronski časopis u Sarajevu. Međunarodni satirični elektronski časopis Nosorog, Banja Luka. Književni časopis Kronika, poezija Balkanika u Rumuniji. Mainichi Daily News, Japan. Haiku in English. Asai Shimbun, Japan. Asai Hakuist Network, Haiku novine, Niš, Republika Srbija. Zbornik izabranih pjesama pjesničke manifestacije Gara Visokak za 2011. i 2012. godinu. Haiku zbornik, 9. haiku, Kloštarski susreti 2011. godine. The Anthology of the Contest, First Haiku Contest, Sharpening the Green Pencil 2012. godine. Romanian Kukai Group. Team Publishing House, Lasa, Romania, 2012. godine.
The Book of the Contest, Second Haiku Contest, Sharpening the Green Pencil, 2013. godine. Romanian Kukai Group. Pim Publishing House, Lasa, Romania, 2013. godine. Autor je dobio sljedeće književne nagrade i priznanja. Ušao je u antologiju svjetskog haikua za 2011. i 2012. godinu na italijanskom jeziku, International Copulivery Haiku Contest 2011. i 2012. godine. Autor je ušao u antologiju savremenog haiku iz svijeta za 2015. godinu, Awastaskei, An Anthology of Contemporary World Haiku United States of America 2015. godine. Dobio je drugu nagradu za pjesmu Ruke na takmičenju web portala Islam Bosna u martu 2012. godine. Dobio je drugu nagradu na takmičenju za kratku novinsku priču Operacija novinsko-izdavačkog privatnog društva Naša riječ. Profesor dr. Smail Durmišević preselio je na Hiret 4. juna 2020. godine. A ukopan je u mezarju Žepske džamije pored turbeta Mula Ibrahima Čavčića.